Na hiljade šuteva 27-godišnjeg Boška Kukolja iz Nove Pazove obeležilo je njegovu 14-godišnju karijeru započetu u fudbalskom klubu Radnički, a zatim nastavljenu u klubu malog fudbala koji se već 5 godina takmiči u prvoj futsal ligi Srbije. Treniramo 4 puta nedeljno, malo su termini u kasne sate, pošto je škola, ovdje treniramo u našoj školi, pa onda se 7 dok završi škola, onda tek posle idu sportisti da treniraju posle 7 sati tek. Pa se on treniraju obično 10, pola 11, 11 sati uveče. Vest da će Nova Pazova dobiti trenažnu halu koja će koštati 57 miliona dinara oduševila je ovog, ali i sportiste iz još 15 klubova. Stojimo na mestu buduće dogradnje sportske hale na već postojeću sportsku halu. Dokumentacija za istu je spremna, građevinska dozvola je izdata, očekujemo sredstva u budžetu su predviđena. Da opština ulaže u preko 4.500 mladih sportista i sportskih radnika potvrđuju i medalje sa svetskih takmičenja, a uslovi koje imaju i u buduće će biti na znatno većem nivou s obzirom da se očekuje početak radova na izgradnji sportske hale u Starim Banovcima. Mi smo jedna od opština koja zaista izdvaja i ulaže u sport, pogotovo i u školski sport, to se vidi po rezultatima. Negde oko 70 sportskih klubova je na budžetu opštine. U Staropazovačkoj opštini funkcioniše 75 sportskih klubova, među kojima je najviše fudbalskih, zatim odbojkaških, rukometnih, košarkaških i šahovskih, a nemali je broj karate, aero, ragbi, kickboks, atletskih, gimnastičarskih i veslačko-kajakaških klubova.